Da, Staropazovačka opština ima izuzetne turističke potencijale, potvrdila je i današnja poseta pokrajinskog sekretara za privredu i turizam dr. Nenada Ivaniševića Pazovačkom Podunavlju. U pratnji predsednika opštine Stara Pazova Đorđa Radinovića i predstavnika turističke organizacije opštine Stara Pazova, pokrajinski sekretar je posetio konjički klub Mirela, koji već 11 godina po evropskim standardima uzgaja i neguje konje i predstavlja značajan rekreativno-turistički resurs. I zaista smo ponosni na ovaj klub i sa gospodinom Slobodanom koji to vodi, koji to dosta u privatnoj režiji radi, ali doprinosi da to bude, kažem, na jednom visokom nivou, čega i mi kao opština imamo koristi. Naravno ćemo i dalje nastaviti to ono što je jako važno, to je obala Dunava. U Sremskom Surduku nalazi se i vinarija Milanović, koja godišnje proizvede od 20 do 30 hiljada litara vina, uvršćena u svetski registar vina. Lokalna samouprava se trudi da razvija turizam, naglasio je pokrajinski sekretar. Ono što je fascinantno jeste fantastično organizovana saradnja između lokalne samouprave, turističke organizacije i privatnih lica koje se bave raznim vidovima turizma. I ovo jeste primjer koji ćemo mi primeniti i zamoliti sve ostale da na ovaj način jasno razvijamo turizam, a to je u sinergiji svih nas, dakle, od lokalnog nivoa do pokrajinske vlade. I naša ideja jeste upravo da razgovaramo s ljudima koji na terenu se bave turizmom, što preko turističke organizacije, što kao predstavnici lokalne samouprave, ali isto tako i privatna lica koja imaju potencijal da nam kažu šta je to gde bismo mi mogli da im pomognemo, da bismo mi mogli u narednom budžetskom periodu jasno da koncipiramo konkurse. Cilj pokrajinske vlade je da u narednom budžetskom periodu jasno koncipira konkurse, kako bi se na najbolji mogući način povećali turistički potencijali, sačuvala radna mesta i povećao broj zaposlenih u turizmu u autonomnoj pokrajini Vojvodini.